Momo Đugani nedavno se požalila da se nakon porođaja bori sa viškom kilograma, a sada je odlučila da počne da trenira u teretani kako bi ponovo bila zadovoljna svojim izgledom. Luna je najprije potražila pomoć nutricioniste, a nekoliko nedelja nakon što je počela da primenjuje novi režim ishrane, ona se bacila na trening. Đugandijeva je u teretanu krenula zajedno sa sestrom Ninom, a novi način života pohvala se na društvenim mrežama. Podsjetimo, Luna Đugani porodila se u junu ove godine, a ona i njen suprug Marko Miljković dobili su ćerku koju su dali ime Mija. Kako se nedavno pisalo, Luna je odlučila se uskoro vrati muzičkoj karijeri, pa i u nove pesme navodno uložila 40.000 evra.